pregled dnevne štampe. Evo naslovnica nezavisnog dnevnika Vijest. Šta piše u optužnici za dvostruko ubistvo na Veruši? Odluku da ubije donio nakon tuče. Centar za istraživačko novinarstvo Crne Gore ukazuje za 10 godina više hiljada maloljetničkih porođaja djeca rađaju djecu. Najveći broj porođaja u posljednjih 5 godina imala je Beranska bolnica 103, a najmlađa majka imala je 15 godina. Podaci Uprave za statistiku cijene stanova veće do 25%. U Podgorici cijene u novogradnji povećane za 26%, na Primorju za nepunih 1%, na sjeveru za 70% zbog ekonomskog državljanstva. Kordon Iveljević u Višem sudu, Cetinsko tužilaštvo žalilo se na oslobađajuću presudu Đukanovićevom savjetniku. Novi autobusi ne vole periferiju, od 16 novih vozila tek jedan će povezivati udaljenija područja Podgorice sa glavnim gradskim centrima. Na naslovnici dnevnih novina Dan, član Savjeta Skupštine Slobodne Srbije Božo Prelević kaže Europol je pokazao ko su ljudi koji su vodili Crnu Goru. Profesorica na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, Nedžma Džananović-Miraščija, u razgovoru za Dan ocijenila Otvoreni Balkan podijelio region. Izbjeglice sa Bliskog istoka na putu prema zemljama Evropske unije ponovo idu preko planine Kovač, migranti haraju pljevaljskim selima. Prvi čovjek uprave prihoda i carina Rade Milošević počeo sa formiranjem svog tima, za savjetnika doveo direktora gubitaške firme. Akcija za socijalnu pravdu analizirala tehnički rebalans budžeta za reprezentaciju, putovanja i gorivo 2 miliona više. Ljiljana Krivokapić tražit će hitan sastanak sa ministrom zdravlja zbog novog zakona koji diskriminiše dio zaposlenih. Ljekari će dobiti još po 400 eura, medicinske sestre ništa. Pobjeda, jedna priča o Crnogorskom 21. maju, zašto rođeni pljevljaci, sada austrijski državljani Zufer i Arza Coković uvijek dolaze u Crnogorsku prijestolnicu. Kad god dođemo na Cetinje, ovaj grad nam nahrani dušu. Koalicija za novi početak i Forca dogovorila je vlast u Ulcinju, sjutra konstitutivna sjednica lokalnog parlamenta. DPS ukazuje formiran politički inženjering, Forca izabrala vlast umjesto principa. Vuk Maraš, direktor Maje u nastavku Medijske asocijacije za Jugoistočnu Evropu, je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe i želimo mu dobro jutro. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo, Vuče, čuo si koji su ovog jutra glavni naslovi dnevne štampe. Koji naslov je nekako tebi privukao najveću pažnju? Dobro, vidim da nam i dalje provejava suštinski Sky i Europol i sve što se dešava. To vidimo i na naslovnici Vijesti i na naslovnici Dana, do duše iz nekih drugih uglova. Iz nekih drugih uglova predstavljeno i samo nam pokazuje koliko nam je država ogrezla u korupciji i organizovanom kriminalu i koliko je bukvalno na sve što se dešavalo, koliko su uticale organizovane kriminalne grupe, što smatram da je katastrofalno i da država još uvijek, nažalost, nije dala bilo kakav odgovor institucionalni na to. Dakle, mi da imamo neka privođenja osoba koje su bile na jako visokim pozicijama, što samo po sebi jeste poruka, ali vi kad pogledate koliko je ljudi uključeno samo u ovome što mi kroz medije vidimo, kad je u pitanju aplikacije Sky, čini mi se da onda možemo slobodno da kažemo da pravosuđe u substancijalnom smislu nije uradilo ništa. Počevši od toga da su nam najviši ili, ajde da kažem, taj glavni nivo policijski i operativni unutar uprave policije, Agencije za nacionalnu bezbjednost, umiješani i sumnja se da su se bavili najširim mogućim spektrom nezakonitih aktivnosti i švercom raznih dobara do ovoga što jutro čitamo u vijestima. Dakle, ako država nije spremna i nema snage da stane na kraj svim tim ljudima, dakle, mi sad već svjedočimo desetini i desetini imena koja su umiješana. Mi, nažalost, vidimo jednu ili dvije političke, više političke, a manje ove institucionalne figure koje očigledno su imale popriličan broj zadataka u svojim kriminalnim grupama. I zato se nadam da će nam novo tužilaštvo
Mada, da budem iskren, tako smo se nadali za Katniće i to je funkcionisalo do jednog trena. Vidjet ćemo, nadam se da ćemo imati više sreće ovaj put, da će nam novo tužilaštvo ipak donijeti malo više pravde koju svi građani ove zemlje trebaju, bez obzira na to koga su glasali, na kojim izborima, kako se nacionalno osjećaju, vjerski ili bilo što slično, jer ako išta vidimo iz ovih prepiski koje se objavljuju kroz Sky, odnosno kroz dokumentaciju dostavljenu od Europola, jeste da u ovoj državi pravdu 98% svojih građana nije imalo, već da je bilo sve orkestrirano od strane 1-2% ljudi koji su se bavili kriminalnim aktivnostima, koji dalje nije stigla ruka pravde. Kratko u vijestima također informacija i podsjećanje. Crnogorsko ministarstvo odbrane i dalje taji podatke u vezi sa kontroverznim aranžmanom nabavke lako oklopnih patrolnih vozila za potrebe vojske Crne Gore, koje je taj resor sklopio za vrijeme bivšeg ministra Predraga Boškovića. Crna Gora je 23. oktobra 2019. sa jednim američkim proizvođačem sklopila ugovor za kupovinu ukupno 67 lako oklopnih patrolnih vozila za potrebe dvije pješadijske čete vojske Crne Gore. Zašto je i dalje tajan ugovor Ministarstva odbrane? Šta misliš? Ja njihovu logiku ne mogu da shvatim. Dakle, sigurno, s obzirom da i kad su javne nabavke u pitanju, kad govorimo o oružju, sistemu bezbjednosti i tako dalje, postoji potpuno drugačiji set pravila koje se primjenjuju, kako kod nas, tako i u svim zemljama Evropske unije sa kojima smo mi dužni da se usklađujemo. Međutim, ono što sam apsolutno siguran jeste da neki dio tih informacija sigurno ne može biti tajan. Dakle, i meni je iracionalno očekivati da oni sad izbace tehničke specifikacije tih automobila u smislu ukoliko oni posjeduju neku opremu i slično, jer to ni jedan proizvođač neće dozvoliti da mu se ne bi ugrozila na kraju krajeva intelektualna svojina, jer rade to. Međutim, te osnovne podatke oko samog ugovora mislim da nije bilo razloga od Peđe Boškovića na ovamo da se ne objave, ako ništa drugo da se znamo koji je broj vozila u pitanju, koji su uslovi plaćanja, koja je pojedinačna cijena i tako dalje. Jedino što bi moglo negdje racionalno da bude razlog zašto se čak ni to ne objavljuje jeste da smo dobili nekakav ogroman popust pa da oni ne žele da ugroze tu cijenu zbog možda drugih zemalja kojima se skuplje prodaje, ali mislim da sve to u zemlji u kojoj imamo ministra odbrane koji želi da komunicira s javnošću, da se sve to može objasniti. A nivo informacija koji može da se otkrije, tu sam saglasan, varira u odnosu na to što se u tim dokumentima nalaze, ali ako ništa drugo, prvo bi ministar valjalo da sjedne i da pogleda taj ugovor, onda je da izađe i da kaže javnosti, kad već postoji interesovanje za taj posao, da kaže javnosti šta se tu sadrži, šta je ono što možemo da znamo, a da se ne ugrozi taj postupak. Ja sam potpuno svjestan da je gospodin Bošković poprilično ignorantski, ne samo on, nego cijela ta vlada DPS-a, da njih, to je onaj period kad su oni živjeli u paralelnom univerzumu, kad su smatrali da ništa ne moraju da komuniciraju sa građanima. Onda je došla ekipa na čelu sa gospođom Minjac, koja je povlačila neke, vrlo po meni, između ostaloga i vrlo čudne poteze. I nismo baš mogli da se oslonimo na to, jer dok su s jedne strane navodno otkrivali afere, s druge strane neka druga pitanja uopšte nisu ni otvarali. Evo sad imamo političara, iskusnog političara koji je na čelu Ministarstva odbrane. Mislim da bi umjesto ovakvih negativnih naslova, mislim da bi puno ljepše bilo da dobijemo određenu količinu informacije koja, opet ponavljam, neće ugroziti ni tajnost postupka, ali će javnosti dati odgovore na postavljena pitanja. I to je to. Tekst do nedavna hapšenja nosilaca sudskih funkcija indikatori su da određeni dijelovi sistema nešto rade, ali to nisu rezultati jer se oni mjere okončanim postupcima i pravosnažnim presudama, o čemu se često govori u izvještajima Evropske komisije, ocijenila je izvršna direktorica Centra za građansko obrazovanje Daliborka Uljarević. Ona je u intervju agenciji Mina kazala da se u izvještajima podvlači da nema odgovarajućih presuda i da je praktično zloupotrebljivan sistem priznavanja krivice i nagodbe. I ti si ovome na samom početku govorio. Uljarević kaže da je rano za ocjenu imali vlada Dritana Abazovića reformske kapacitete. Šta ti misliš? Pa sad, što se tiče, ajmo da krenemo od ovog dijela, bez presuda nema rezultata, tačno. Dakle, mi smo u Crnoj Gori godinama unazad bili svjedoci jedne potpuno neprimjerene situacije, a to je da smo koristili pritvor kao mjeru suštinski da kažnjavamo ljudi. Dakle, vi ste imali bezbroj slučajeva u kojima su ljudi, iako ne postoji osnov
da se taj pritvor odredi. Jer pritvor se određuje suštinski iz dva razloga. Da neko ne pobjegne iz zemlje i da ne utiče na svjedoke. Mi smo imali ogroman broj ljudi. Pogotovo ljudi što manji zločin počine, to sjede više u pritvoru. Koji nemaju nikakve političke ili druge konekcije. Dakle, mjesecima ljudi sjede u pritvoru. Onda im tužilaštvo dolazi, malte ne ih ucjenjuje. Da ako potpišu sporazum o priznanju krivice koji, pazite sad, glasi upravo ono koliko već sjede u pritvoru, da mogu da idu. I da normalno je da ljudi koji su strpani u zatvor, koji nisu dobili pravdu na sudu, će da urade bilo što da izađu iz pritvora. I problem moj konkretan tu je što vi nikad niste vidjeli odgovornost za takvo postupanje. Dakle, mi nemamo ni jednog jedinog tužioca ili sudiju koji je odgovarao u profesionalnom smislu za to što se do te mjere zloupotrebljava pritvor. Mi opet gledamo istu matricu. Dakle, sad su nam te dvije ključne osobe, govorimo o Vesni Medenici i Blažu Jovaniću u pritvoru, i to je iz ugla političara dokaz da sistem funkcioniše. Jer oni sad to promovišu, počevši od premijera, pa svih dalje. Dakle, da ih imamo, evo ih, u zatvoru. Većina koristi čak i termin uhapšeni. A vidjeli smo u svim slučajevima koliko je to daleko od istine. Podsjetit ću vas, u pritvoru su nam bili i Svetozar Marović, pa je potpisao sporazum, a onda pobjegao, što su mu dozvolile crnogorske institucije. Pa nam je u pritvoru bio i bivši direktor katastra i mnogi drugi ljudi, ali problem je što mi suštinsko zadovoljenje pravde kroz sprovođenje presude ili uopšte dobijanje presude nikad nismo dobili. Dakle, sud je jedini u Crnoj Gori koji može da kaže da li je neko kriv ili ne. Koliko god ja mogu kao građanin da budem ljut, i zaista jesam na Vesnu Medenicu i sve što ona radila i na mnogo toga što je se ne stavlja na teret, jer je ta žena uništila pravdu u Crnoj Gori. Znači, uništila je nadu svakom građaninu ove države da ovo može biti u nekom vremenskom periodu jedna poštena država prema svojim građanima. Ja mogu da budem ljut kao građanin, ali ja nemam pravo da presuđujem. To mora da uradi i sud koji je nezavisan i objektivan. A onda dalje da obezbijedimo da imamo takvo i tužilaštvo i policiju. Opet ponavljam činjenicu da nemamo presude, a da sa druge strane nemamo ni jedan postupak protiv bilo kojeg, osim sad, evo, opet ponavljam, Medenice i Jovanića, koje je suštinski terete za organizovani kriminal, ali da nemamo ni jedan postupak protiv nekog sudije, tužioca ili policajca za profesionalnu odgovornost, odnosno nedostatak za zloupotrebe pritvora i za ovo javno igranje PR-om. Dakle, gdje vama treba par slika nečiji kako sjedi u pritvori, kažete evo dobio je svoje. Ne, nije dobio svoje. Hoćemo da vidimo presudu, hoćemo da se novac oduzme. Ako je nezakonito stečen, sve to mi nismo vidjeli nikad do sad. Dakle, naprotiv, mi smo gledali plaćanje odšteta Kaliću, Šariću i sličnim ljudima, jer je tužilaštvo napravilo propuste i teretilo za neodgovarajuća krivična djela koja ni u jednoj zemlji ne bi mogla da se dokažu, što su po mom mišljenju radili namjerno. Odštetu su platili građani Crne Gore, oni su izašli iz postupka kao slobodni građani i sad traže svoje zadovoljenje na jedan potpuno drugi način. Dakle, mi treba da ga platimo, a niko snosi odgovornost profesionalno nije. U danu profesorice na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu, Nedžma Džananović-Mirašić, je u razgovoru za ove liste ocijenila da Otvoreni Balkan je podijelio region. Koliko znamo o ovoj inicijativi? Pa ja mislim da je to najveći problem, što mi o ovoj inicijativi ne znamo ništa. Vi imate dvije grupe političara, makar u Crnoj Gori je pretpostavljan da je u Bosni i Hercegovini slično, oni do duše imaju, oni se grupišu na tri. Kod nas imate jedne koji su toliko protiv Otvorenog Balkana i ove druge koji su toliko za, a da ti ljudi, ni jedni ni drugi, ne umiju da vam daju dvije normalne rečenice i da vam kažu zašto je to dobro ili nije dobro. Ne argumentacija nivou Vučić pravi veliku Srbiju, Rama pravi veliku Albaniju, Crna Gora će biti ugrožena, ili s druge strane Crna Gora neće da uđe u Otvoreni Balkan jer mrzi Srbiju, im pojavljuje se srbofobije. Dakle, ljudi, naši političari bi valjda trebali da nam kažu prednost Crne Gore od ulaska u tu inicijativu je ta, ta, ta i ta. Nedostacije kojih ima su ti, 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 ti. Izvolite, građani, procijenite što mislite da je ekonomski bolje. Ja bi zaista želio da znam. Sad opet pričam na nivou činjenica, apsolutno me više politička priča jednih i drugih ne zanima. Šta je Makedoniji, recimo Sjevernoj, bolje nego nama? Ili obratno, što je Crnoj Gori bolje zato što nije u tome u odnosu na Sjevernu Makedoniju koja jeste, ali jezikom činjenice. Ili recimo, što je nekoj drugoj zemlji koja uopšte nije dio te priče, zašto im nije ponuđeno? Ajde da vidimo o čemu pričamo. Da li nadležni imaju uopšte te informacije u momentu? Ja mislim da dobar dio
Njih nema, jer pretpostavljam da ne bi ovoliko demagogije slušali i sa jedne i sa druge strane da imaju argumente. Ja mislim da je to jedna oblast od koje se suštinski jedni i drugi plaše jer ne znaju što znače. Ja mislim, sad, da budem potpuno otvoren, pravo političara je da pričaju što god hoće, mi građani i cijenimo na izborima. Međutim, ono što nije pravo vlade i nadležnih ministarstava jeste da nam i dalje ne daju kao građanima ne propagandu, nego nekakav osnovni okvir da smo mogli da vidimo recimo u dnevnoj štampi crtice o tome šta su prednosti, šta su nedostaci. Pa dozvolite nama građanima na kraju krajeva, kao što se za mnoge stvari mi određujemo intimno jesmo li za ili protiv ili nešto podržavamo i ne podržavamo, da se odlučimo, ali kad vidimo argumente. Naravno, i negdje je ljudska priroda, kad ne znate stvari, prirodno težite ka tome da ne ulazite u nešto, jer ne znate što vas čeka. I tu negdje ne čudim, osjećam da postoji ipak malo više ljudi koji su protiv ulaska u otvoreni Balkan nego za, ali dominantno ga gledamo po tim etničkim šablonama. Za kraj, također iz dana, vlada je kroz tehnički rebalans budžeta uvećala za najmanje 9 miliona eura potrošnju u javnoj administraciji, pokazala je analiza nevladine organizacije Akcija za socijalnu pravdu. Samo za reprezentaciju, gorivo i službena putovanja izdaci su uvećani za 2 miliona. Ipak, najveće uvećanje izdataka, gotovo 5 miliona, jeste na poziciji ostale naknade, jer se ona uvećava sa 9,1 na 14,1 miliona eura. Ovo se može dovesti u vezu sa sječom na visoko rukovodnim pozicijama, koja je već počela i očito će biti nastavljena, smatraju u ASP-u. Kako ti gledaš na ovo? 6 ministarstava više, 8 ministara više, zbog dakle, ove odvoje bez portfelja, 50% više državnih sekretara i sad ćemo da dobijemo nove uprave koje se razdvajaju, nove direktore uprava i tako dalje. Imaćemo i ove stare koji su suštinski će biti potjerani na političkoj osnovi, što je ključni problem Crne Gore. Dakle, mi ovdje nikoga ne razrešavamo za to što ne radi svoj posao i to dokumentujemo u određenom postupku, nego donesemo odluku da on više to neće raditi jer se obećalo nekoj drugoj partiji, a onda ćemo mi da plaćamo naknadu tim ljudima koliko god da treba. I za to su suštinski ta povećanja s jedne strane i sa druge strane što naši svi ministri vole da imaju i službena putovanja, vole službene automobile, vole svoj tim ljudi i tako dalje, dakle da politički zapošljavaju i upravo to je odraz, nažalost, crnogorske zbilje, dakle gdje jedna mala i siromašna država troši ogromna sredstva na, ja bih rekao, zaista neprimjerene stvari, pogotovo u doba nakon korone, tolika i novac trošiti na službena putovanja i ostalo, dakle, gdje nam bukvalno ljudi koji nikakve potrebe više nemaju da idu, jer mi ne govorimo o bitnim sastancima, zato uvijek treba imati novce i to nije sporno. Međutim, za nekakve administrativne i tehničke stvari koje služe isključivo da bi vam zaposleni uzimali dnevnice, prosto više nije primjereno, jer nama narod i jedan dobar dio građana živi jedva na ivici siromaštva. Druga priča, nismo stigli da je taknemo porast cijene stanovanja i kvadrata stana. Jeste, i to značajno. Takvim uslovima. Podaci Uprave za statistiku, cijene stanova veće do 25%. Skočile enormno. U ovakvoj ekonomskoj situaciji. Dakle, sve to je neprimjereno. Hvala ti najljepše na izvedu. Hvala vam na pozivu.